Na sajtu koji ažurira Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, a zove se Investirajte u Pazovu, svi zainteresovani privrednici mogu pronaći tri aktuelna konkursa koje je objavila Nacionalna agencija za regionalni razvoj i to javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava po projektu podrške konkurentnosti mikro, malih i srednjih preduzeća, preduzetnika i zadruga, zatim ženskom preduzetništvu kao i razvoju inovativnih klastera u 2015. godini. Bespovratna sredstva dodeljivaće se za unapređenje poslovanja u skladu sa zahtevima međunarodnih standarda poslovanja i obeležavanja proizvoda C znakom za novi dizajn proizvoda i ambalaže, elektronskih prezentacija za poboljšanje postojećih i razvoj novih tehnoloških procesa i proizvoda kao i za testiranje novih, zatim za izradu i implementaciju specijalizovanog softvera, edukaciju menadžmenta i zaposlenih kroz specijalne obuke i za sajamske aktivnosti.